جد بلطفك يا إلهي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sa Allahovom dozvolom i uz njegovu pomoć i uputu družimo se danas sa 249. poglavljem, odnosno naslovom ovoj Mubareć i blagoslovljenoj knjizi, knjizi Rijadu Salihin. U ovom naslovu imam Nevevi kaže nam: Kerahetul huruđ min beled veka fihil oba firaram minhu o kerahetul kudumali. Pokuđeno je izaći iz mjesta koje je zadesila opća bolest, zaraza, kuga i slično, bježeći iz tog mjesta, a pokuđeno isto tako ulaziti u to mjesto. Rekao je Allah dželešanu: Ejnema tekunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Gdje god bili, smrt će vas naći i stići, pa makar bili u ogromnim velikim dvorima. U drugom ajetu Allah dželešanu rekao: Vola tulku bi ejdikum ila tehluke. I sami sebe svojim rukama u propast ne bacajte. A Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma prenio nam je da je Omer ibn Khattab radijallahu anhu jednom prilikom krenuo u Šam, znači iz Medine u Šam. Hatta idha kana bi sarga liqiyahu mraw lajnad Abu Baydata ibn al-Jarrah wa ashabu. فأخبروه أن الوباء قد وقع بالشام. Kada je Omer sa svojom pratnjom i sa svojim ljudima došao do mjesta Serg, u susret su mu izašli plemići i vođe mjesta u okolini Šama. Znači, Al-Ajnatu su mjesta oko Šama, oko područja današnjeg Damaska, Jordana i slično. Među njima su bili Abu Ubejd ibn al-Jarrah i njegovi prijatelji. Oni su mu rekli da je Šam zadesila opća bolest, zaraza, kuga. Kale ibn Abbas, fa kale li Umar, udu'u li al-muhađirin al-awalin. Fada'autuhum, fastašarahum, wa akhbarahum anna al-waba qad waqa'a bi-Sham, fahtalafu, fa kala ba'duhum, kharajta li amrin, wala nara laka an tarđi'a anhum. Kaže nam da mu je Omer rekao, Abdullah ibn Abbas, radijallahu anhu, on je bio mlad dječak tada u to vrijeme, i bio je stalno sa Omerom, družio se s njim, a Omer ga je isto tako stalno držao uz sebe kako bi od njega mogao učiti i slično. Kaže njim Omer: pozovi mi prve muhađire, znači prve vjernike. Kaže Abdullah ibn Abbas: ja sam ih pozvao i Omer je od njih zatražio mišljenje. Posavjetovao se s njima i rekao im je da je u Šamu sada ta opća zaraza, bolest i slično. Međutim, oni su se razišli u mišljenju. Pa su neki rekli: ti si izašao sa određenim ciljem i mislimo da se ne trebaš vratiti dok to ne obaviš. Drugi rekoše: ma ke bakijetu nasi u ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wala nara an tuqdimahum ala hada al-waba. S tobom su ljudi, ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, i smatramo da ih ne bi trebalo voditi na mjesto u kojem se zadesila ta bolest. Znači, razišli su se prvi muhađiri, jedni su rekli da idu, znači u smislu kao da krenuli su da to izvrši, da se oslone na Allah dželešanu i bit će samo ono što dželešanu hoće. Drugi su rekli: ne, mi smatramo da ti trebaš da paziš na te ljude, da čuvaš te ljude, da brineš o njihovoj dunjalučkoj dobrobiti kao i ahiretskoj i da ne vodiš ih u tu bolest gdje će biti zaraženi i na kraju i umriti. فقال ارتفعوا عني ثم قال ادعوا لي الانصار فدعوتهم فاستشارهم فسلكوا سبيل المهاجرين واختلفوا كاختلافهم فقال ارتفعوا عني. Kaže njima Omer: idite sada. Potom je rekao Abdullah ibn Abbasu: pozovi mi ansarije. Pozvao sam ih, kaže on, pa jer njih zatražio mišljenje i oni su uradili isto kao i muhađiri.
razišli su se u mišljenju kao što su se i oni razišli. Pa im je rekao, idite i vi. Thumma qala ud'u li man kana ha huna min mashihat Quraysh min muhajirat al-fath. Kaže Omer, pozovi mi sada sve ovdje prisutne Kurejšije, starije, iskusne, ugledne Kurejšije koji su primili islam prilikom osvajanja Mekke. Fada'autum felem jehtalif alejhi minhum rađula. Fakalu nara en narđija bin nas. Vala nukdimahum ala hadal vaba. Kaže da ih je pozvao tada i oni su došli i od njih niko nije imao različito mišljenje. Svi su rekli, smatramo da se trebamo vratiti i da ljude ne vodiš u tu bolest. Fenada Umar radijallahu anhu fin nas, inni musbihun ala dhahr, fa asbihu alej. Fakale Abu Ubejd ibn al-đarrah radijallahu anhu, afiraran min qaderillah, fakale Umar radijallahu anhu, lau gajruke kalaha ja Eba Ubejda, u kane Umar jakrahu hilafa. Naam nefirru min qaderillahi ila qaderillah. أرأيت لو كان لك إبل فهبطت واديا له عدوتان إحداهما خصبة والأخرى جدبة أليس إن رأيت الخصبة رأيتها بقدر الله وإن رأيت الجدبة رأيتها بقدر الله؟ قال فجاء عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه وكان متغيبا في بعض حاجته فقال إن عندي من هذا علما. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا سمعتم به بأرض فلا تقدموا عليه وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه. فحمد الله تعالى عمر رضي الله عنه وانصرف. عمر تدى نيما رچه يا ويترو vraćam se nazad pa i vi budete spremni i vraćate se sa mnom. Znači, Omer je nakon uzimane i razmjene mišljenja sa svim prisutnim odlučio se za povratak. A onda je Ubejd ibn al-Đarrah, jedan od onih koji su bili poglavari u tim mjestima u Šama, kaže, zar bježiš od Allahovog kadera, Omere? Pa mu Omer reče, draže bi mi bilo da je to neko drugi rekao, o Ebu Ubejde. A Omer nije volio da se razilazi sa Ebu Ubejdom. Ebu Ubejd je inače jedan od ashaba od deseterice obradovanih džennetom. Kaže mu Omer, da, bježimo od Allahovog kadera u Allahov kader. Znači, iz Allahove odredbe u Allahovu odredbu, jer sve je to odredba, a mi smo zaduženi da radimo po uzrocima i po onome što nas je Allah obavezao. Kada bi imao deve, kaže mu Omer, i one se spuste u jednu dolinu koja ima dvije strane. Jedna strana plodna, druga sušna. Ako bi te deve pasao, odnosno napasao u plodnom dijelu doline, bi li to bilo po Allahovom kaderu? Naravno da bi. Isto tako ako bi ih napasao u sušnom dijelu, i to bi bilo po Allahovom kaderu. Potom je rekao da je došao Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf, također jedan od ashaba, koji je bio odsutan, imao je neka svoja posla i potrebe, pa je rekao, ja u vezi s tim imam neko znanje. Kaže, čuo sam Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao, kada čujete da u nekom mjestu nastupila bolest, kuga i zaraza, nemojte ulaziti u to mjesto. A kada zadesi neko mjesto, a vi ste u tom mjestu, onda ne izlazite iz tog mjesta bježeći od te bolesti i kuge. Omer radijallahu anhu je zahvalio Allahu dželešanuhu i vratio se nazad. Ovo su nam prenijeli imami Buhari i Muslim. A Usama ibn Zaid radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, i da semi'tum ta'una bi ard fala tadkhuluha wa idha waqa'a bi ard wa antum fiha fala takhruju minha. Kada čujete da je kuga zavladala na nekom mjestu, onda ne ulazite u to mjesto. A kada zadesi se na neko mjesto, a vi ste u tom mjestu, onda ne izlazite iz njega. I ovo nam je prenio imam Buhari. Ova dva hadisa govori nam upravo o ovom što imam Nevevi u naslovu rekao, a to je kada se zadesi bolest, neka bolest zarazna koja određeno mjesto
zadesi i zavlada u tom mjestu, onda u tom slučaju oni koji se nađu u tom mjestu ne bi trebali da izlaze, da se to ne bi širilo, a isto tako spominju učenjaci drugi razlog, među njima Ibn Kajim u svom djelu Zadul Mead, da ti bolesnici, ljudi koji je zadesila ta bolest, veoma je opasno za njih da se izlažu bilo kakvom naporu, a mi znamo da prije putovanja bilo je veoma naporno po vrućini, po pustinjama i slično, i bilo je na devama ili magarcima i tako dalje, što naravno izaziva veliki napor, a veoma štetno djeluje na oboljele od ovih ovakvih bolesti. Drugo, šta je to kuga, odnosno taun koji se ovdje spominje? Učenjaci imaju tu dva stava. Jedni smatraju da je to jedna bolest, a taun, bolest koja je poznata kao kuga i to je to. Dok drugi smatraju da je taun bolest, svaka zarazna bolest koja se raširi, proširi na sve ljude. Znači svaka zarazna bolest koja se raširi na sve ljude ne mora biti određena bolest, nego može biti slično. Međutim, Ibn Kajim u komentaru ovoga kaže nam da je to određena bolest koja zadesi ljude obično na slabinama i na mjestima koja su osjetljiva, gdje se otvaraju rane i obično počinje da curi gnjoj, sukrvica i slično, što dovodi do jakih bolova i dovodi isto tako do teških upala, groznica i tako dalje. Znači, to je ta bolest. U vezi sa tom bolešću, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je u nekoliko hadisa opisao suštinu i stvarnost te bolesti, pa je u nekim hadisima rečeno da je ta bolest spuštena s neba kao Allahova kazna na Israilove potomke zbog njihovog nevjerstva, oholosti i izmjene Allahovih objava, i tako da je to ostalo do dan danas, na nekim mjestima se pojavljuje i na nekim mjestima uzima svoje žrtve. I dan danas mi imamo ovdje po Bosni, konkretno u mjestu odakle sam ja, postoji jedno groblje koje je usred sela, za koje se zna predanje usmeno otprilike prije jedno možda 200 do 150 godina. Ljudi su bili zahvaćeni nekakvom bolešću i ukopavali su se na najbliža mjesta tu, nisu ih mogli čak daleko ne iznositi kao nekakav vid tauna, odnosno ove kuge koja se spominje. U nekim rivajetima se spominje da je to džinska bolest koja ponekad zahvati ljude, a Allah dželešanu najbolje zna šta je stvorio na nebesima i na zemlji. غبارهن الليالي لا يرى غير المحاني مذ غدارهن الليالي لا يرى غير المحاني في الدياجير الخضيبة في الدياجير الخضيبة في الدياجير الخضيبة في الدياجير الخضيبة كلما مر. Nakon ovog pitanja u vezi s ovim, iz čega možemo zaključiti da je islam i islamski propisi prvi uveli vid karantina, znači te izolacije osoba koje nose zarazne bolesti, što današnja savremena medicina i praktikuje. Imam Nevevi govori nam o zabrani sihra. I to kaže nam da je sihr veoma zabranjen i da je to jedan od teških prekršaja, teških grijeha koje ljudi rade. Allah je u vezi s tim rekao: "Oma kefara Sulejmanu, velakinne šejatine kefaru juallimune nase sihr." A Sulejman nije bio nevjernik, naime nije bio sihrbaz. Jer oni nisu govorili da je nevjernik bio, da je Sulejman bio nevjernik, nego oni su govorili Sulejman je bio sihrbaz i da je sihrom ovladao i džinima i šejtanima i ljudima. Međutim, Alešanu nije rekao nije Suleman nije bio sihrbaz, nego rekao Suleman nije bio nevjernik, da bi ukazao da je bavljenje sihrom u principu nevjerstvo. Nego su šeitani nevjernici, oni ljude podučavaju sihru. Ebu Hureyre radi Allahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao: "Ičtenibu as-sab'al mubiqat." قالوا يا رسول الله وما هن قال الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات. Klonite se sedam grijeha koji će vas uništiti.
rekoše, a koji su to grijesi Allahov poslaniče? Reče, obožavanje drugih bogova uz Allaha. Potom sihr. Zatim, ubistvo nevina čovjeka. Potom, jedenje kamate. Potom, jedenje siročitovog imetka. Potom, bježanje s bojnog polja. Zatim, potvaranje čestitih nevinih vjernica. Ovo su nam prenijeli imami Buhari i Muslim. Prvo što vidimo iz ovoga jeste da je sihr odmah uz širk ili odmah nakon širka i prije ubistva. Naime, kao kažu učenjaci, ovi grijesi obuhvataju i odnose se na pet principa šerijata i pet principa s kojima je došla svaka objava, a to je zaštita vjere, zaštita života, zaštita imetka, zaštita časti i zaštita razuma. Znači, ovi grijesi koji su ovdje spomenuti zadiru u sve te principe na ovaj ili onaj način, a najčešće direktno. Zbog toga jesu posebno izuzeti i kaže se da su upropaštavajući, uništavajući. Znači, uništavaju čovjekovu vjeru, čovjekov ahiret i čovjekov dunjaluk. To što se ovdje spominje sedam ovih grijeha ne znači da je ovih velikih teških grijeha samo sedam, ali ovih sedam se posebno ističu i posebno se spomenuti u ovom hadisu. Prvo je širk. Znači širk. Šta je to širk? Širk je, kažu učenjaci, da čovjek obožava neko drugo božanstvo bilo kojim vidom obožavanja uz Allaha Đelešanu. Znači, čovjek obožava Allaha Đelešanu. Kao što su mušici u Mekki radili, obožavali su Allaha Đelešanu, klanjali mu se, upućivali dove, ali su uz obožavanje Allaha Đelešanu obožavali svoje idole, kipove, kumire i slično, sve što su imali u Mekki. Znači, to je širk. I to je grijeh koji je neoprostiv ako čovjek umre s njim. Allahu kaže: "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha." Allah neće oprostiti onome ko bude obožavao drugog boga uz njega, a oprostit će grijehe koji su ispod toga onome kome bude htio. Znači, ako čovjek umre i ne pokaje se od tog grija i ne bude obožavao jedino i samo Allaha dželešanu, znači neće mu biti oprošteno. I taj širk, naravno, ovdje se odnosi na taj veliki širk, takozvani, kod učenjaka. Postoji i mali širk koji je od najvećih grijeha, ali je mali širk nazvan tako u odnosu na veliki koji čovjeka izvodi iz kruga Allahovih robova i uvodi ga u krug šetanovih robova, ali je također veoma opasan grijeh. Kao što je, recimo, zaklinjanje nečim drugim, a ne Allahom Đelešanom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ko se zakune nečim drugim, a ne Allahom Đelešanom, već je počinio širk. Znači, smatra se to ovim dijelom malog širka koji vodi ka velikom. Koji vodi ka velikom i kojeg smo dužni kloniti se. Zbog toga ne trebamo reći životami, majkimi, djetetami i slično druge sve zakljete. Trebamo reći samo Allahami, tako mi je Allaha, Bogami i slično. Znači, to je ono što nam je dozvoljeno. A nije nam dozvoljeno zaklinjati se bilo čim drugim. U taj širk spadaju također i razni konci koji neki ljudi nose, na koje je nešto naučeno i slično. Razni amuleti koji se nose i ljudi smatraju da im donose sreću ili da ih čuvaju od nekog belaja i slično. Znači, to nije dozvoljeno nositi. Također, u to spadaju razni zapisi na kojima se ne zna šta je zapisano, kao što su, recimo, trokutići, kvadratići, nekakvi krugovi razni i slično, ili nekakva imena ispisana čija značenja ne znamo i slično. To se također smatra vidom malog širka koji nekada može preći i u veliki širk. I toga bi se trebali isto tako kloniti. U svakom slučaju, vidova malog širka je mnogo i njega treba uistinu učiti i to smo prvo dužni naučiti, a to je kako ispravno Allahu Đelešanu vjerovati i kako da se klonimo
ovog najopasnijeg i najvećeg grijeha koji postoji na ovoj zemaljskoj kugli, a to je širk ili mnogobožstvo. Nakon njega i dolazi sihr. Sihr kao grijeh, on je štetan za ljude, štetan je i za onoga koji ga radi, ali posebno za ljude kojima se to pravi i slično, i on uistinu postoji. I vidimo iz ovog hadisa da sihr postoji, jer da ne postoji ne bi ga poslanik sa selem ovdje ubrojio, i zato je zabranjeno proučavati sihr, naučavati ga i na bilo koji način pomoći u njegovom širenju. Potom ubistvo nevina čovjeka, to je jedan od najvećih grijeha u svim objavama koje su objavljene, jer jedino je Allah Dželešanu taj koji daje život, i on je taj koji daje smrt. Svaki drugi način oduzimanja života nevinim ljudima je neprihvatljiv u svim šerijatima, a naravno u islamu, koji zabranjuje strogo i manje vidove nasilja i štete, a kamoli nasilno oduzimanje života. Potom jedenje kamate. Znači, kamate, ovdje spominje se jedenje zato što je to bio najčešći vid upotrebe u to vrijeme, ali bilo kakav vid upotrebe kamate na bilo koji način smatra se također jednim od velikih i upropaštavajućih grijeha. I Allah Dželešanu nas upozorava u jednom ajetu u suri Rum da ljudi misle da će kamatom umnožiti svoj metak, ukrupniti ga, uvećati ga i slično, međutim varaju se. Varaju se, jer Dželešanu kaže, ono što date da od ljudi povećate svoj metak, fela jarbu inda Allah, to kod Allah Dželešanu neće biti umnoženo i neće biti uvećeno. U drugom ajetu je konkretno zaprijetio i rekao, jemhakullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah uništava kamatu, znači i sve ono što je izgrađeno na kamati neće na kraju na hajr izaći. I vjerujte, brojni ljudi, mnogi ljudi dolaze sada koji rade s kamatom, nekada i bespotrebno. U redu, ako postoji nekada u nekim trenucima, čovjek pita učene ljude i oni mu daju neka dozvolu zbog situacije i okolnosti, ali bespotrebno je dizati auto od 70.000 eura, dolaziti kamatni kredit i nešto slično, kada može se na drugi način taj problem riješiti. I zbog toga dolaze ljudi i kažu, gdje nam nauči, gdje Boga ti nešto vidi, jer šteta za štetom. Gdje god okrenemo, ne može naprijed. Sad nam pokvarila se ova mašina, sad nam se desilo ovo, sad nam se ono, ovo probave, znači traže izlaze na drugim načinom, ali nije tu izlaz. Izlaz je u tome da svoj život, što je moguće više, uskladimo sa propisima koje je Allah Dželešanu donio, i da vidimo u čemu je to beričet. Postoje stvari, postoje poslovi, postoje vremena u kojima Allah Dželešanu dao svoj beričet, i treba da naučimo, da vidimo gdje je to i kako da to iskoristimo. A postoje također stvari, mjesta, poslovi i slično u kojima Allah Dželešanu dao svoju propast. Pa između ostalog naglasio je u Kur'anu da je svoju propast dao u toj kamati. I zato treba da vidimo, da izbjegavamo. I kad smo prisiljeni zbog okolnosti da uradimo, onda to treba da bude uistinu samo onoliko koliko je nužda i na način koji je ulema opisala da može u tom slučaju. Dalje, tevali jeume zahf, bježane sa bojnog polja, jer tada čovjek kada brani istinu, onda u tom slučaju mora da bude postojan i čvrst. I sljedeće što je spomenuto u ovom hadisu, a to je potvora čestitih nevinih vjernica u vezi sa bludom i slično. To je također jedan od velikih, velikih grijeha. Kažu naši učenjaci, ovdje se spominju vjernice zato što su one obično nezaštićene i izložene su tom grijehu. Naime, izložene su da ih ljudi potvore. Ali ako bi se desilo da bude potvoren vjernik, muškarac, također spada u ovaj hadis i također se to odnosi i na njega. To jest, ako bi ga neko potvorio, počinio je veliki grijeh. زاغ الأسود فك القيود زاغ الأسود فك القيود. Dalje nastavlja Imam Nevevi sa zabranama i kaže nam, zabranjeno je putovati sa musafom, znači sa primjerkom Kur'ana ispisanim, u
gradove nevjernika, znači ako postoji bojazan da će oni zloupotrijebiti ga ili omalovažiti. Kaže nam Abdullah ibn Omar radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme zabranio putovanje s Kur'anom u neprijateljsku zemlju. Ovo su nam prenijeli imam Buhari i Muslim. Naime, ova zabrana je s ciljem da se Kur'an zaštiti, sačuva njegova svetost, jer to je posljednja Allahova objava, posljednji Allahov govor i mi znamo šta je sve propisano u vezi s tim, da ga ne možemo dodirivati bez abdesta, da ne može ga dodirivati osoba koja nije čista kao što je džunub ili kao što je žena kada ima menstrualni ciklus ili posle porođajni odljev krvi i tako dalje. Znači sve to pod, svodi se pod ajet u kojem Allah kaže: "Vam je šair Allah fe zalike min taqwa al-qulub", ko Allahove svetinje veliča, to je znak bogobojaznog srca, znači znak bogobojaznosti, i zbog toga je i propisano sve to. Između ostalog, dužni smo zaštititi Kur'an od omalovažavanja, od raznih vidova zloupotrebe i tako dalje. Pa postoji znači opasnost ako se ulazi u neprijateljsku zemlju da bi ona, da bi ti ljudi mogli omalovažiti Kur'an, i zbog toga je ta zabrana. Međutim, ovdje nam imam Nevevi podlači, ovdje kaže idha hife uku, znači ako postoji bojazan, ako se bojimo da bi mogao dopasti u ruke neprijatelju koji će ga omalovažiti. Međutim, ukoliko nema bojazni za to, ukoliko bi to bilo s ciljem širenja Allahove riječi, kao što je danas slučaj u raznim zemljama gdje žive nemuslimani ili gdje su većina druge vjere, onda nema apsolutno nikakve smetnje, što je danas inače i praksa, kao što možemo primijetiti. Znači, samo pod ovim uslovom odnosi se ovaj hadis, a Allah dželešanuhu najbolje zna. Dalje kaže imam Nevevi, zabranjeno nam je koristiti zlatne posude i srebrne posude za jelo i piće i čišćenje, također i u druge svrhe. Preneseno je od Ummu Seleme radijallahu anha da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Alladhi yashrabu fi aniyati al-fidda inma yujarjiru fi batnihi nar jahannam." Onaj koji pije u srebrnoj posudi, on u svoju vatru sipa džehennemsku vatru. A u Muslimovom rivajetu stoji: "Inna alladhi ya'kulu aw yashrabu fi aniyati al-fiddati wadh-dhahabi." U Muslimovom rivajetu se dodaje još i kaže se: "Onaj koji jede ili pije u srebrenoj ili zlatnoj posudi." A Huzejfe radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio ashabima svilu, debelu svilu, takozvanu dibadž, a ovo prethodno je bilo tanka svila, i pijenje iz zlatne i srebrene posude. I rekao je: "Hunna lahum fi dunya wa hiya lakum fil ahira." Ona pripada nevjernicima na dunjaluku, a vama pripada na ahiretu. I to su nam prenijeli imami Buhari i Muslim. A Huzejfe radijallahu anhu u drugom rivajetu koji je prenesen u oba sahiha kaže: "Samijatu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam je kul." Čuo sam Allahovog poslanika kada je rekao: "La telbesu al harira wal dibaj wa la tashrabu fi anijeti dhahabi wal fidda wa la ta'kulu fi sihafija." Nemojte oblačiti tanku ni debelu svilu i nemojte piti u zlatnim i srebrenim posudama, niti nemojte ni jesti u takvim tanjirima. A Enes radijallahu anhu, Enes ibn Sirin, kaže nam: "Kuntuma Enes ibn Malik radijallahu anhu inda nefer min il međus, feđi'e bi بفالوذج على إنام فضة فلم يأكله فقيل له حوله فحوله على إنام خلنج وجيء به فأكله." Kaže nam Enes ibn Sirin, znači tabin, da je bio sa Enesom ibn Malikom radijallahu anhu kod nekih, kod grupe Međusija, to su vatropoklonici, pa su oni donijeli u zlatnoj posudi hranu, a on je nije htio jesti. Pa je tada u tom rečeno mu da stavi u drugu posudu, pa je on to presuo u drugu posudu, i kada je ona donesena, onda je počeo jesti. Ovo nam je prenio imam Bejheqi sa dobrim senedom prema ocjeni imama Nevevija. Znači, svi ovi hadisi koje smo naveli govore nam
da nam je zabranjeno koristiti zlatno i srebrno posuđe za jelo i piće, za čišćenje ili bilo šta drugo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje rekao da je to za nas na ahiretu, a ovdje za one koji su izgubili svoj ahiret na dunjaluku. Također iz ovih hadisa zaključujemo da se to odnosi i na muškarca i na ženu. Znači i muškarcu i ženi koristiti te posude u ove svrhe je zabranjeno. S tim što je ženi dozvoljeno da koristi i zlato i srebro i svilu za odjeću i nakit, a muškarcu srebro, a nije zlato niti svilo. Znači to se izuzima. Međutim, zlato i srebro ovdje koje je spomenuto odnosi se i na muškarce i na žene i upotreba u ove svrhe nije dozvoljena ni jednom ni drugom. Jer i muškarcu je dozvoljeno nositi srebro, ali nije mu dozvoljeno upotrebljavati srebrnu čašu ili srebrni tanjir ili srebrnu kašiku. Ženi je također dozvoljeno nositi zlato i srebro i svilu i kao nakit, ali nije dozvoljeno piti i jesti iz takvih posuda ili upotrebljavati za neku drugu svrhu. Znači, odnosi se ovo i na muškarce i na žene, a razlog tome je, kao kažu učenjaci, što je razlog zabrane jedan za sve, a razlog zabrane je po većini učenjaka sljedeći, a to je oholost koju izaziva takav jedan vid i ispoljavanje oholosti na taj jedan način, kao što je ovaj i taj pretjerani vid rasipništva i uživanje na ovaj način. Allah Dželešanuhu najbolje zna šta je dobro za srca njegovih stvorenja, njegovih robova. On je taj koji ih je stvorio i on je taj koji je svoju objavu dao kako bi njihova srca i njihove duše očistio i za ahiret pripremio. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje kaže da je Allah za nas odredio da zlato i zlatne i srebrne posude koristimo na ahiretu, a ne na dunjalogu. Dalje kaže Imam Nevevi, tahrim lubsir rajuli thauban muzafara, zabranjeno je muškarcu oblačiti odjeću koja je obojena zaferanom. Enes radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme zabranio da muškarac koristi zaferan i njime se boji, znači odjeću pa i ostalo ako se može njime obojiti. Abdullah ibn Amr ibn al-As radijallahu anhu kaže nam ra'an nabiju sallam alaiye thawbayni mu'asfarayn fa qala ummuka amaratka bihadha qultu aghsiluhuma qala bal ahriquhuma. Kaže nam Abdullah ibn Amr ibn al-As da je vidio poslanik na njemu, znači, odjeću koja je bila obojena zaferanom. Pa je upitao ga, je li ti to majka naredila tako? Rekao sam, a hoću li to oprati Allahu poslaniče? On je odmah pitao zato što je vidio negodovanje na poslanikovom licu i na njegovom glasu. Pa je poslanik rekao, ne, nego to spali. U drugom rečenicu, inna hada min thiyabil kufar fala talbasha, to je nevjernička odjeća i ti je ne oblači, kaže mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u muslimovom rivajetu. Znači, zafaran to je jedan cvijet žučkaste boje koji se koristi, koji se koristio u to vrijeme, znači za bojenje odjeće i slično, i ovom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to zabranio muškarcima. Dalje, kažem vam Nevevi, zabranjeno je šutjeti cijeli dan i noć. Preneseno je od Ali radijallahu anhu da je rekao, hafidhu ar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la yutma ba'da ihtilam wala sumata jeumin ila lejl. Nije više jetim ko doživi punoljetnost i ne smije se šutjeti cijeli dan do noći. Ovo nam je prenio Abu Davud, kaže Nevevi, hadis je hasan. Kaže Imam Hatabi u komentaru ovog hadisa, kana min nusuki al-jahiliya as-sumat fanuhu fi al-islam an dhalik wa umiru bi-dhikri wal-hadithi bil-khair. Kaže Imam Hatabi, u džahilijetu smatrali su pohvalnim ili kao vidi ibadeta radili su to da šute cijeli dan.
pa je došao islam koji je to zabranio i naredio da se Allah spominje i da se govori ono što je dobro, ono što je hajr. Znači, tako nam kaže Imam Hatabi, a mislim da je bio veoma jasan u vezi s ovim. Znači, smatrali su to u džahilijetu poželjnim, pohvalnim, kao vidom ibadeta i tako dalje, a onda je došao islam i rekao da to nema, da to Allah džellešanu nije drago djelo i da čovjek govori, obraća se ljudima oko sebe, spominje Allaha džellešanu i tako dalje. A Kajs ibn Abi Hazim rekao nam je: "Dehal Abu Bekr as-Siddiq radijallahu anhu على امرأة من أحمس يقال لها زينب فرآها لا تتكلم فقال ما لها لا تتكلم فقالوا حجت مصمتة فقال لها تكلمي فإن هذا لا يحل هذا من عمل الجاهلية فتكلمت رواه البخاري كاش أبو بكر يوشو ونكم يستو شاتر لسلچنا. U njemu je bila jedna žena iz plemena Ahmes, zvala se Zejneb. Ebu Bekr je primijetio da ona ne govori, da šuti, pa je upitao šta je s njom, što ne govori. Pa su rekli, ovo ovdje rekli, znači da nije bila žena sama, Ebu Bekr nije ušao sam kod nje, nego bilo je tu još ljudi. Pa su rekli, ona je obavila hadž ili želi da obavi hadž šuteći. Da cijelo vrijeme hađa šuti, jer valjda je mislila da je to pohvalno ili poželjno, ili je to ostalo od džahilijeta, od prije islama, nije znala da je to zabranjeno. Pa je Abu Bekr rekao, govori, jer to nije dozvoljeno. Znači, nije dozvoljeno šutjeti cijelo vrijeme. I to je džahilijetski postupak. Postupak koji je bio prije islama i onda je žena progovorila. Ovo nam je prenio Imam Buhari. كلما غرد طير في الربا أولى حفجر كلما فتح زهر أو سرى في الكون عطر كلما غرد طير في الربا أولى حفجر كلما فتح زهر أو سرى في الكون عطر أذكر الأرض السليمة أذكر الأرض السليمة أذكر الأرض السليمة. Dalje nastavlja Imam Nevevi i kaže nam: tahrim intisabil insani la gajri ebihi wa tavallihi gajra mavali. Zabranjeno je da se čovjek pripisuje i uzima prezime i drugog nekoga osim svome ocu, i također da pripisuje se drugom plemenu ili onome koga je oslobodio od ropstva, a nije. Tako kaže Imam Nevevi. Pa da vidimo hadise u vezi s tim. Preneseno je od Sada ibn Abi Waqqasa radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men idda'a ila ghayri abihi wa huwa ya'lamu annahu ghayru abihi, fal jannatu alayhi haram." Ko kaže da mu je otac neko drugi, a zna komu je otac, zna da je to neko drugi, takvom je džennet zabranjen. Ovo su nam prenijeli imami Buhari i Muslim. A Ebu Hureyre radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La targhabu an abaikum, faman ragiba an abihi fahuwa kufrun." Nemojte odricati se svojih očeva. Odricanje od svojih očeva je postupak koji je postupak nevjernika ili postupak nevjerstva i tako dalje. Ne misli se da takva osoba izlazi iz vjere, ali radi postupak koji je svojstven ljudima koji nisu vjernici. A Jezid ibn Šerik ibn Tariq kaže nam: "Ra'aytu Aliyan radijallahu anhu ala al-minbar yakhtubu, fasami'tuhu yaqul." Vidio sam Aliju na minberi kako drži govor i između ostalog čuo sam ga da je rekao: "La wallahi ma indana min kitab naqra'uhu illa kitab Allah wa ma fi hadhihi as-sahifa fanasharaha fa idha fiha asnanu al-ibli wa ashiya' min al-jirahat wa fiha قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المدينة حرم ما بين عير إلى ثور، فمن أحدث فيها حدث
أو آوى محدثة فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، لا يقبل الله منه يوم القيامة صرفا ولا عدلا. ذمة المسلمين واحدة يسعى بها أدناهم، فمن أخفر مسلما فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، لا يقبل الله منه يوم القيامة صرفا ولا عدلا. ومن ادعى إلى غير أبيه أو انتمى إلى غير مواليه فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، لا يقبل الله منه يوم القيامة صرفا ولا عدلا. متفق عليه. Šta je to Ali radijallahu anhu rekao? Rekao je: ne, tako mi Allaha, mi nemamo nikakvu drugu knjigu da čitamo osim Allahove knjige i ono što je na ovom papiru. Pa je otvorio papir i na tom papiru pisale su godine deva koje se daju za određene iskupe. Znači, ako čovjek mora da se iskupi za nešto, ako je napravio nekakav prekršaj i slično, pa mora da za otkup da jednu devu ili više, znači godine deva bile su pisane. Potom još neke stvari u vezi sa ozljedama i povredama, ukoliko nekom neko nanese povredu i slično, šta treba da uradi i kako da se iskupi. I između ostalog pisalo je još i ovo. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači Alija je zapisivao hadis i to je dokaz da je postojalo zapisivanje hadisa u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme i u vrijeme ashaba, i da je ona zabrana zapisivanja hadisa bila privremena prema nekim učenjacima, a po drugim učenjacima bila je za određene ljude za koje je postojala bojazan da bi mogli pomiješati poslanikov govor sa Kur'anom. Kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: Medina je harem, znači zabranjena sveta zemlja, sve od brda Ajr do brda Theur. Pa ko na tom mjestu uradi nešto što uznemiri javnost ili uvede neku novotariju ili zaštiti nekoga ko je to uradio, neka je na njega Allahovo prokletstvo, prokletstvo meleka i svih ljudi. Od takvog na kijametskom danu Allah neće prihvatiti nikakav iskup i nikakvu zamjenu. Neki učenjaci kažu iskup to je farz, a zamjenu na fila. Još je pisalo: svi muslimani imaju pravo dati garanciju podjednako i svi moraju da je poštuju i mogu da je daju oni koji su najniži u društvu. I onaj ko poništi garanciju nekog muslimana, neka je na njega Allahovo prokletstvo, prokletstvo meleka i svih ljudi. I od takvog Allah na kijametskom danu neće prihvatiti nikakav iskup niti zamjenu. I onaj ko kaže da mu je otac neko drugi ili se pripisuje nekome drugome da ga je oslobodio od ropstva, a nije, neka je na njega Allahovo prokletstvo, prokletstvo meleka i svih ljudi. I od takvog Allah neće na kijametskom danu prihvatiti nikakav iskup i nikakvu zamjenu. Znači, ovaj hadis su nam prenijeli imami Buhari i Muslim, i ono što je imam Nevevi htio s ovim hadisom ovdje u ovom poglavlju jeste da istakne ovo što se navodi, da je poslanik sa sveme strogo zabranio i zaprijetio prokletstvom Allahovim i prokletstvom meleka i svih ljudi na kijametskom danu za onoga ko kaže da moj otac neko drugi, prepisuje se nekom drugom ocu, a nije, a zna da nije, znači namjerno. I vidimo iz toga da je to jedan od krupnih grijehova. A Ebu Zer radijallahu anhu kaže nam da je čuo poslanika kada je rekao: lejse min ar-rađulin idda'a li gajri abihi wa huo ja'lemuhu illa kefar, wa men idda'a ma lejse lah fe lejse minna, wal yatabawa maq'adahu minan nar, wa men da'a rađulin bil kufri au kale aduv Allah, wa lejse kedalike illa hara alejh. Utafakun alejh. Kaže nam imam Nevevi, koji god čovjek, odnosno poslanik sallallahu alejhi ve sellem, imam Nevevi ovaj hadis navodi ovdje, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: koji god čovjek kaže da mu je otac neko drugi, a zna da nije, počinio je djelo nevjerstva. I
ko prisvaja nešto što nije njegovo, nije naš, i neka sebi pripremi mjesto u džehennemu, a ko za drugog čovjeka kaže da je nevjernik ili kaže da je Allahov neprijatelj, a nije tako, to se odnosi na njega. Znači, vraća se njemu. Ovo su nam prenijeli imam Buhari i Muslim. Iz ova dva, tri hadisa razumijemo sljedeće. Prvo, strogo je zabranjeno govoriti da je čovjeku otac neko, a on to nije. Također, prepisivati se nekom drugom plemenu, odnosno nekoj drugoj porodici slično, isto tako je zabranjeno. I to što se kod nas uobičajilo, naime sada, da žena kada se udaje slično uzima prezime drugog, odnosi se, spada isto tako u ovo. Znači, žena treba da zadrži svoje prezime i zakon je to omogućio i to treba iskoristiti, i to je ono što je ispravno. Allah najbolje zna. Dalje, kaže imam Nevevi, at-tahdhir min irtikab ma nahaa Allahu azza wa jalla wa rasuluhu anhu. Upozorenje da se ne radi ono što je Allah dželešanu zabranio i ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio. Rekao je Allah dželešanu: "Falihdhari alladine yukhalifuna amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim." Neka se pripaze oni koji suprotno postupaju naređenju njegovu, da ih kakva smutnja ne zadesi ili bolna patnja. U drugom ajetu Allah dželešanu kaže: "Yuhadhirukumullahu nafsuhu", a Allah vas upozorava na sebe. U trećem ajetu Allah dželešanu kaže: "Inna batsha rabbika lashadid", uistinu je odmazda gospodara tvoga žestoka. U sljedećem ajetu Allah dželešanu kaže: "Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid". I tako je to kada tvoj gospodar kažnjava stanovnike gradova, a kada su zulumčari, uistinu je njegovo kažnjavanje bolno i žestoko. Ebu Hureyre radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Inna Allaha ta'ala yaghar wa ghayrata Allah an yati al-mar'u ma harrama Allahu alayhi". Uistinu je Allah dželešanu ljubomoran. To je ljubomora Allahu dželešanu, osobina koja je spomenuta u ovom hadisu koji se bilježi u Buhari i Muslim i u brojnim drugim hadisima koji se spominju, i to je njegova osobina i svojstvo koja dolikuje njegovoj veličini subhanahu wa ta'ala i nije slična osobinama stvorenja. I vjerujemo u nju onako kako je spomenuta u hadisima. A Allah dželešanu je ljubomoran kada njegov rob uradi ono što mu je on zabranio. Ovo su nam prenijeli imami Buhari i Muslim. Znači, ovi ajeti i ovi hadisi upozoravaju nas na suprotno postupanje Allahove naredbi. A danas su dani vrućine, dani sunca, dani kada ljudi izlažu svoju golotinju, dani kada ljudi izlažu svoja tijela i suncu i ljudima, ne stideći se nikoga, ni ljudi, ni Allaha dželešanu, ni nikoga oko sebe, izlaze na takve načine. Drugo, osim toga, ljudi zaboravljaju Allahova prava prema njemu, zaboravljaju šta im je to Allah naredio, šta je to od njih tražio. Malo koga sad interesuje Allahovo pravo, koje je to Allahovo pravo prema njemu, za koje je poslanik s.a.v. rekao: "Tedri ma haqqullahi alal ibad", znaš li ti koje je Allahovo pravo prema njemu? Pa je rekao poslanik s.a.v.: "Haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a", Allahovo pravo je da ga robovi njegovi obožavaju i nikoga drugoga s njim. Znači, sve to zapostavlja se u ovom vremenu. Ima i onih koji za to znaju i Allah dželešanu zna za njih i malo što onda ih učesti, ali uistinu oni koji zapostavljaju to, zapostavljaju to i koji postupaju suprotno Allahovoj naredbi, da se prekriju avreti, da se prekriju stidna mjesta, da se ne izlaže smutnjama, da se ne čini blud, da se ne pije alkohol, tako dalje, da se ne koristi razne droge, što su naši učenjaci podveli pod alkohol i slično, mnogi to zapostavljaju i zaboravljaju. A u istinu, kao što Allah kaže ovdje: "Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima in akhdahu alim shadid", takvo je kažnjavanje tvoga gospodara kada kažnjava stanovnike gradova kada su nasilnici. Šta znači nasilnici? Znači, nasilnici su prema svome gospodaru. A čovjek prema svome gospodaru može biti nasilnik na dva načina: da ne uradi što mu je naređeno i da uradi što mu je zabranjeno. Dalje, "wa hiya zalima",
da su nasilnici prema Allahovim robovima, prema Allahovim stvorenjima, da čine nasilje u ljudskim častima, čineći blud ovdje i onda na svakim mjestima, također da čine nasilje ljudima tako što ih uznemiravaju, uzurpiraju njihove imetke i slično. I zbog toga Allah dželešanu nam kaže da od tog nasilja i od njegove kazne bježimo te obom njemu, fefirru ila Allah, bježite Allahu dželešanu, sklonite se kod njega te obom i on će sigurno oprostiti onima koji se pokaju. I zato imam Nevevi nakon svih ovih zabrana, zadnje poglavlje o zabrana kaže nam bab ma yaquluhu wa yaf'aluhu man irtakaba manhiyan an, šta treba uraditi i reći onaj ko uradi neki grijeh. Znači, čovjek je po svojoj prirodi nasilan i vidjeli smo sve ovo što je spomenuto ovim zabranama, ovim ajetima, hadisima i slično, i šta trebamo uraditi i šta trebamo reći kada uradimo i počnemo neki grijeh. Kaže Allah dželle ve inna yanzaghannaka minash shaytani nazgh fasta'idh billah. A kada te šeitan pokušava zavesti, ti zatraži zaštitu i utočište kod Allaha dželešanuhu. I imam Nevevi ovaj ajet je ovdje spomenuo i veoma je dobro i podobno što je ovo spomenuo, ukazujući nam da je šeitan taj koji nas navodi da radimo i prekršavamo Allahove zabrane. Jer Allah je to zabranio za naše dobro, da bi nas očistio i za svoga dženeta pripremio. I zato prvo što trebamo uraditi, zatražiti zaštitu od Allaha dželešanuhu, čim osjetimo nagon za grijehom. U drugom ajetu Allah dželešanuhu kaže innal ladina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Uistinu oni koji su bogobojazni, kada ih šejtan pokušava navesti, oni se sjete i onda vide. Znači oni se sjete i klone se toga, sačuvaju se toga, ne rade to što im šejtan naređuje. U trećem ajetu Allah dželešanuhu kaže ladina idha fa'alu fahisha aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidin fiha wa ni'ma ajrul 'amilin. Oni koji počine grijeh, koji počine nasilje ili nasilje sami sebi, sjete se Allaha dželešanu, sjete se svoga stvoritelja, sjete se onoga koji im je dao snagu, koji im je dao zdravlje, koji im je dao imetak, pa čak omogućio im je, znači, tim svojim blagodatima da su u stanju uraditi taj grijeh. Oni se sjete svoga gospodara i stvoritelja Allaha dželešanu, što izazove kod njih potrebu za oprostom, fastaghfiru li dhunubihim, i mole ga da sakrije, pokrije, oprosti njihove grijehe, jer istighfar je u principu prekrivanje grijehova, da niko za njih ne sazna, da ih niko ne vidi i da nas Allah za njih ne kazni, ni tajno, ni javno, jer znajte da Allahova kazna za grijehe nekada može biti tajna, nekada može biti javna. Kako to može biti tajna, nekada javna? Nekada Allahova kazna za grijehe stiže na ljudska srca, na ljudske duše. I dovoljno je to kazni za čovjeka da njegovo srce postane kruto, da postane grubo, da postane neosjećajno na Allahov zikr, na Allahovo spominjanje i da se udalji od njega. To je čak šta više gori vid kazne. I zato se prenosi u vijestima i predanjima koje se prenosi od Benu Israelčana da je bio jedan tako čovjek koji je javno prikazivao se da čini ibadet, a tajno je radio grijehe. Pa jednom prilikom rekao, ja Rabbi, ja tajno toliko i toliko godina griješim, a ti mene kažnjavaš, ne zna zašto, čudi se. Pa je čuo glas neba koji mu je rekao, a zar ti nije dovoljno kazne što sam tvoje srce udaljio od sebe? Zar ti nije dovoljno kazne to što ti je srce postalo grubo, neosjećajno i bezosjećajno, ne sjeća se Allaha dželešanu nikako, i te ibadete koje radiš isprazno, nemaju nikakva značenja i utjecaja na tvoju dušu i srce. To je veći gori vid te kazne. A druga kazna je ova koja je vidljiva, pa nas dželešanu raznim belajima, problemima i kaznama svojim pogađa. Fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba ila Allah. A ko je taj koji može oprostiti grijehe osim Allaha dželešanu? Čak i da pogriješiš, uradiš šta uradiš, ma šta to bilo, koliko god to bilo strašno,
ko će ti to oprostiti ako se nećeš obratiti svome stvoritelju i svome Allahu Dželešanu. I zato imam Ibn Dževuzi u jednom ovako interesantnom kazivanju. Kaže nam, vidio sam jedno dijete na koga se njegova majka naljutila. Majka se naljutila na to dijete i istjerala ga iz kuće. A dijete okrenulo se lijevo desno i vidjelo da nema kud i stalo je pred vrata i počelo pred vratima plakat. Počelo je pred vratima plakat i šta se desilo kad je dijete počelo, je neko vrijeme majka je otvorila vrata i kad je vidjela dijete uplakano tako pred vratima da stoji kako kuca, počela ga je grlit, zagrlila ga je, poljubila ga, prihvatila unutra i počela govoriti, pa što me ljutiš, što ovo, što ono, počelo je biti žao. I onda sam se sjetio, kaže on, kako rob, ma šta pogriješio, ma koliko se od Allaha udaljio, on nema kud na drugo mjesto. Allah Dželešanu je samo taj koji ga može primiti, koji će ga primiti i njegove grijehe oprostiti i postaće njegov drag i omiljen rob. وَلَمْ يُسِرُّ عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. I oni znajući da je to grijeh ne ustrajavaju na njemu, ulaike jazaohum magfiratun min rabbihim. Takvi će kao nagradu dobiti oprost od svoga gospodara i džennete, bašće kroz koje će, ispod koje će rijeke teći i u njima će vječno boraviti, a kako li je to lijepa nagrada za one koji se trude. U dalje u ajetu došlo kaže tubu ila Allahi džemijan ejuhel mu'minuna la'allakum tuflihun, i svi se Allahu pokajte o vjernici da bi ste uspjeli, to jest da biste se sačuvali onoga što ne želite i dobili ono što volite i što hoćete. A Ebu Hurire radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men halafa fa qala fi halifi billati wal uzza falyaqul la ilaha illa Allah wa man qala sabi ta'ala uqamiruk falyatasaddaq." Kaže Ebu Hurire radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ko se zakune i kaže tako mi lata i uza, neka kaže la ilaha illallah, ako kaže svome drugu, hajde da se kockamo, neka udjeli sadaku." Ovaj hadis nas uči da trebamo postupiti suprotno grijehu da bismo ga iskorijenili iz sebe. To je jedan odgojni moment koji je veoma važan u vezi sa grijesima i molimo Allaha da nas sačuva svakog belaja i svakog iskušenja u vjeri.